Vršilac dužnosti predsjednika sindikata odbrane i vojske Goran Dragišić kazao je da su promjenom vlasti u našoj državi stvoreni uslovi za eliminisanje svih oblika diskriminatornog ponašanja. Studentski parlament Univerziteta Crne Gore uputio je Ministarstvu prosvjete dopis u kome traže da se hitno ispita odluka o prijevremenom iseljavanju studenata iz domova 22 dana prije roka. U Njegovuđi održan Narodni sabor u kom je veliki broj takmičara tradicionalno odmjerio snagu u narodnim sportskim disciplinama i konjičkim trkama u cilju očuvanja tradicije. Aktuelno i pravovremeno portal Dan.